Sremsko-Mitrovačka biblioteka Gligorije Vozarović obeležila je 156 godina svog postojanja. Tim povodom upriličen je i prigodan program u okviru kojeg su nagrađeni i najverniji saradnici i čitaoci. Jedan od njih je i Zoran Herceg, dugogodišnji član Mitrovačke biblioteke. Po meni svaki normalan čovjek bi trebao da čita, jel? I edukuje se na neki način i saznaje mnoge stvari. Pogotovo sad u ovoj eri kompjutera, telefona, mnogi su knjigu stavili u zapećak, što ne valja, ali ipak je drugačije pročitati knjigu. Mnoge knjige su i filmovane, ali jedno je gledati film, a sasvim drugo je pročitati, ući u dušu i pisa i glavnog junaka i ostalih junaka. Herceg je dodao i to da je svoju ljubav prema čitanju preneo i na članove svoje porodice, a među onima koji se također svakodnevno trude da ljubav prema knjigama i čitanju prenesu na najmlađe Mitrovčane je dugogodišnja saradnica biblioteke Marijana Ješić, učiteljica u osnovnoj školi Slobodan Bajić Paja. Mogu reći da mi već dugi niz godina sarađujemo sa bibliotekom u raznim aktivnostima. Deca su svaki put kad pobede, oni dobiju ceo razred članske karte, dolaze, redovno čitaju. U našoj đačkoj biblioteci u osnovnoj školi Slobodan Bajić Paja vrlo su aktivni, redovno pozajmljuju, vraćaju knjige. I u stvari svaki učitelj treba da usadi tu ljubav. Biblioteka Gligorije Vozarović osnovana je 4. februara 1866. godine. Najstarija je ustanova u gradu. Prvobitno je bila smeštena u gostionici kod Zelenog venca. Danas je smeštena u 3 fizički odvojene prostorije u centru Sremske Mitrovice i 6 ogranaka u okolnim selima. Mogu sa ponosom da kažem da smo mi najstarija ustanova kulture u ovom gradu. Danas posvećujemo 156. rođendan od kada je osnovana Srpska građanska čitaonica ovdje u Sremskoj Mitrovici. U toku ove nedelje smo organizovali niz akcija i manifestacija, zaključno sa ovom danas. Mogu sa radošću da kažem da smo u sredu, kada smo organizovali dan slobodnog učlanjenja svih naših sugrađana, napravili jedan pravi potez iz razloga što se za taj dan tu priliku učlanilo preko 800 naših sugrađana i iskreno se nadamo da ćemo na taj način podići nivo i svest naših sugrađana o bitnosti čitanja i upotrebe ovog našeg obilnog knjižnog fonda. Osim rada sa korisnicima, u biblioteci se tokom godina organizuju brojni događaji. Popularišu se knjige i čitanje, čuvaju i digitalizuju stare i retke knjige, neguje zavičajni identitet naše zajednice, te se kroz saradnju sa predškolskim i školskim ustanovama stvara i neguje čitalačka publika. Ukupan fond biblioteke danas broji preko 130.000 knjiga.